U vijestima u pola sedam pogledajte. Danas 13 žrtava koronavirusa. Iz Instituta za javno zdravlje kažu da su svi preminuli od 1. avgusta, mlađi od 40 godina, bili nevakcinisani. Kako je protekla sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost i čiju smjenu je tražio premijer Krivokapić? U specijalnom tužilaštvu danas počela prva saslušanja povodom afere prisluškivanje tužilaca. Kada će nastavnici koji su snimali časove za platformu Uči doma dobiti naknade za taj posao? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.